Dobar vam večer. U najavi dnevnika izdvajamo. Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini daje punu podršku radu Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Iskustvo koje je stekao u svom radu ovaj institut biće izuzetno relevantan i vrijedan i za, ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za cijelu regiju, ali evo i svijet. Za zločine u Srebrenici do sada je osuđeno 48 osoba na više od 700 godina zatvora. Posebna pažnja i ove godine posvećena sigurnosnom aspektu Marša mira. Da će i ovaj put Marš mira proteći u najvećoj mogućoj sigurnosti i bezbjednosti. Donosimo priču o Golgoti Saliha Mulalića koji je preživio marš smrti. Ispred mene su živi, a iza mojih leđa su mrtvi. Danas istekao rok za podnošenje kandidatskih listi za učešće na općim izborima 2022. Sutra sunčano, u Bosni postepeno na oblačenje uz kišu i grmljavinu. Zamjenica šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Ekaterina Dorodnova istakla je danas da Unija daje punu podršku radu Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Nakon posjete institutu u Sarajevu i razgovora sa kolegijem direktora, Dorodnova je izjavnila da se podrška posebno odnosi i na nediskriminatorni način kojim institut pristupa potrazi i identifikaciji nestalih. Podcrtala je da osiguranje pravde za žrtve i priznavanje zločina počinjenih nad svim stranama put za bolje sutra, zbog čega je posebno važan posao koji obavljaju institut i Međunarodna komisija za nestale. U našoj zemlji još uvijek se traga za još 7628 nestalih osoba. Kako bi se rad Državnog instituta za nestale osobe unaprijedio, potrebno je formirati Zavod sudske medicine koji bi provodio DNK analize koje trenutno provodi Međunarodna komisija za nestale osobe. Iz Evropske unije za ovaj korak dolazi podrška. Podržavamo uspostavu laboratorije za DNK analizu na državnom nivou, koja će preuzeti glavne aktivnosti, dakle, koje se provode u ovoj oblasti, te smo rasporedili 150.000 eura za nabavku opreme i tekućih sredstava, dakle, za taj državni forenzički laboratorij. Inače, mimo državnog laboratorija, Evropska unija je osigurala novac i za nekoliko projekata koji bi trebali pomoći traganju za nestalim osobama u Bosni i Hercegovini. Vrijednost ovih projekata veća je od 7 miliona eura. Želim da izrazim potpunu podršku Evropske unije radu Instituta za nestale osobe, a posebno njegovom nediskriminatornom načinu sa kojim pristupa, dakle, potrazi i identifikaciji nestalih osoba. Evropska unija je rasporedila 3 miliona eura pomoći za ICMP, za jedan projekat koji se trenutno odvija ovdje u Bosni i Hercegovini. Pored toga planirana su i dodatna 3 miliona eura za budući projekat, kao i 1,5 miliona eura koji se planiraju dati za regionalni projekat. S obzirom na objektivnost rada instituta, predsjednik kolegija direktora Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Mujo Hadžiomerović danas je od Evropske unije zatražio političku podršku institutu. Tražili smo potporu političku od Evropske unije u smislu da institut ostane do kraja, da obavi svoj zadatak bez problema. Sjećate se da je u zaključcima koji su donošeni u Narodnoj skupštini prije par mjeseci u Banja Luci, između ostalog od institucija koje su tražili da preuzmu nadležnost Ministarstva odbrane, indirektnog oporezivanja, među tih pet institucija bio je Institut za traženje nestalih. Dakle, ovaj institut cijelo vrijeme radi, dakle, bez diskriminacije. Osiguranje pravde za žrtve i priznavanje zločina počinjenih u ratu put je za bolju i sigurniju budućnost na ovim prostorima i u tom smjeru će se i djelovati. Rečeno je danas prilikom posjete zamjenice šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Ekaterine Dorondove Institutu za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Genocid u Srebrenici potvrđen je brojnim presudama međunarodnih sudova kao i sudova u regionu, relevantnim dokumentima, svjedočenjima i vještačenjima. Verifikovan je najteži zločin počinjen na tlu Evrope nakon Drugog svjetskog rata. Za zločine u Srebrenici do sada je osuđeno 47 osoba na više od 700 godina zatvora.
Radovan Karadžić, prvi predsjednik Republike Srpske, osuđen je u Hagu pravomoćno na kaznu doživotnog zatvora za genocid u Srebrenici kao i zločine protiv čovječnosti te kršenje zakona i običaja ratovanja u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Potvrđuje Karadžićeve preostale osude na osnovu člana 1 statuta i članova 7.1 i 7.3 statuta MKSJ za genocid, progon, istrebljenje, ubistvo, deportaciju i druga nehumana djela, prisilno premještanje, kao zločine protiv čovječnosti, kao i za ubistvo, terorisanje, nezakonite napade na civile i uzimanje talaca, kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Na doživotnu je kaznu na istom sudu za genocid osuđen i glavni komandant takozvane Vojske Republike Srpske, Ratko Mladić. Potvrđuje dispozitiv prvostepene presude u kojem se gospodin Mladić pograšava krivim za uzimanje talaca kao kršenje zakona i običaja ratovanja po tački 11 optužnice na osnovu člana 7.1 statuta MKSJ i dalje potvrđuje, uz uprotno mišljenje sudije Nijambe, dispozitiv prvostepene presude u kojem se gospodin Mladić proglašava krivim za genocid. Hronološki posmatrano, prva presuda kojom je utvrđen genocid u Srebrenici bila je ona koju je Radislavu Krstiću, bivšem načelniku štaba komandanta Drinskog korpusa Vojske Republike Srpske, izrekao Međunarodni sud u Hagu 2004. Radislav Krstić je pravomoćno osuđen na 35 godina zatvora. Načelnik bezbjednosti glavnog štaba Vojske Republike Srpske Ljubiša Beara osuđen je na doživotni zatvor, a ista kazna izrečena je i Zdravku Tolimiru, načelniku sektora za obavještajno-bezbjednosne poslove glavnog štaba Vojske Republike Srpske. Na doživotni zatvor osuđen je i potpukovnik Drinskog korpusa Vojske Republike Srpske Vujadin Popović, koji je proglašen krivim za genocid, istrebljenje, ubistvo i progon Bošnjaka. Sud Bosne i Hercegovine te sudovi u Srbiji i Hrvatskoj do sad su ukupno osudili 48 optuženika na više od 700 godina zatvora te izrekli 5 doživotnih kazni za genocid, zločine protiv čovječnosti i druge zločine počinjene u Srebrenici u julu 1995. godine. A o pravnim i ideološkim aspektima genocida i drugih ratnih zločina u Bosni i Hercegovini govori se na javnoj tribini Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca regionalnog odbora Tuzla i Zvornik. Tamo je naša reporterska ekipa i Anela Popić. Anela, je li tribina počela i koje poruke će biti poslane sa tribine? Tako je, Erna, u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona je prije nekoliko minuta počela javna tribina pod nazivom Genocid i drugi ratni zločini u Bosni i Hercegovini, ideološki i pravni aspekt. Evo, prije nekoliko minuta imali smo priliku da čujemo one pravne činjenice vezane za ratne zločine. Međutim, postavlja se pitanje koliko su svi ti sudski procesi bili spori, šta oni znače za naše društvo i generalno odnose naše zemlje i zemalja regiona, koliko je posla još pred međunarodnim sudovima i sudovima Bosne i Hercegovine. O tome ćemo u nastavku sa profesorom doktorom Vedadom Gurdom, profesorom na Pravnom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Profesore, evo, za ratne zločine imamo 5 doživotnih presuda. Najviše presuda je donio sud Bosne i Hercegovine. Šta nam zapravo sve to govori? Pa govori nam u stvari da je priroda i karakter mnogih zločina koji su se 90. godina dešavali na prostorima bivše Jugoslavije bila apokaliptičkih razmjera i da su osuđenici za te ratne zločine dobili odgovarajuću adekvatnu sankciju. Naravno, kada je riječ o politici kažnjavanja, odnosno sankcioniranja, bilo da govorimo o sudskim postupcima pred sudom Bosne i Hercegovine ili pred Međunarodnim krivičnim tribunalom za bivšu Jugoslaviju, kazne koje su izricala sudska vijeća optuženim za genocid i druge ratne zločine, možemo kazati da su relativno blage i da su oba dva suda baštinila blagu politiku sankcioniranja. Prosjek sankcija izrečenih pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju je negdje oko 15 godina, a pred sudom Bosne i Hercegovine 11 godina i naravno da takve kazne, da takvi okviri izrečenih kazni ne mogu predstavljati adekvatnu satisfakciju žrtvama i porodicama žrtava.
Međutim, ono što ipak treba istaći i što često apostrofiram, pogotovo kada je riječ o mojim obraćanjima studentima, jeste činjenica da je pred različitim pravosudnim tijelima, odnosno sudskim forumima, bilo međunarodnog, domaćeg ili inostranog karaktera procesuirano negdje nešto više od 1000 osumnjičenih za različite ratne zločine u Bosni i Hercegovini. I ako te brojke poredimo sa brojevima procesuiranih nakon Drugog svjetskog rata i ako kompariramo razmjere holokausta i onoga što se dešavalo u Bosni i Hercegovini, onda možemo vidjeti da je znatno veći broj onih koji su bili neposredno involvirani u vršenje ratnih zločina u Bosni i Hercegovini procesuirano procentualno nego li je riječ o ratnim zločinima iz Drugog svjetskog rata. Profesor, evo na javnoj tribini ćete tretirati i onaj ideološki dio zločina. Koliko danas svjedočimo tom dijelu, evo, znamo da je posljednja faza i negiranje? Nažalost, kao što ste već sami spomenuli, genocid nije neki momentalni događaj, neko je to zločinački poduhvat koji se vrši etapno i akademski eksperti iz oblasti studija o genocidu kažu da postoji nekih desetak faza u vršenju zločina genocida. Te prve faze uključuju ideološke pripreme, ideološke matrice u našoj bosansko-hercegovačkoj ambientalnosti. To je ono što je 90. godina što je radila Akademija nauka i umjetnosti, Srpska akademija nauka i umjetnosti i akademske elite Republike Srbije, ali činjenica jeste da nakon i te ideološke matrice i doktrinarne uvertire predstavljali su samo uvod za fizičko uništenje blizu 70.000 Bošnjaka tokom 90. godina na prostorima Bosne i Hercegovine, ali taj zločinački pir i zločinački poduhvat nije okončan, nažalost, i danas svjedočimo, prvobitno smo svjedočili, jeli, negiranju i razmjera i prirode zločina koji su se dešavali u Bosni i Hercegovini, a sada ulazimo u jednu još zloslutniju fazu koju pojedini akademski radnici nazivaju fazom triumfalizma, a to je u stvari ona faza kada prevashodno političke i intelektualne elite u Republici Srpskoj, a i obični populus veliča to zločinačko naslijeđe pravomoćno presuđenih ratnih zločina, zločinaca i pravomoćno presuđenih zločinaca za genocid kao zločinnog zločina. I evo za kraj, koliko su ovakve javne tribine negdje smjernica za aktualiziranje ovih problema, ali i za dobijanje negdje pravih informacija? Pa naravno da jesu. Znate, pazite, temeljni preduvjeti da bismo prevenirali neka buduća zločinačka dešavanja jeste u stvari da opću javnost educiramo o strahotama ovih zločina, jer genocid i ratni zločini, oni nisu izolirani zločinački poduhvati. U našem domaćem bosansko-hercegovačkom krivičnom zakonodavstvu oni spadaju u grupu krivičnih djela koja se zove krivična djela protiv čovječnosti i vrijednosti zaštićenih međunarodnim pravom, a neki kažu u stvari krivična djela protiv čovječanstva. I taj neki zločinački događaj koji se događa i koji se događao na ograničenom geografskom lokalitetu Bosne i Hercegovine je u stvari bio atak na kolektivnu egzistenciju cjelokupnog čovječanstva, i zarad budućih generacija mi ne samo tokom jula moramo govoriti o genocidu i drugim ratnim zločinima, jer šta je genocid u Srebrenici? Genocid u Srebrenici je samo vrh ledenog brijega jednog strašnog zločina apokaliptičkih razmjera koji se je dešavao na prostorima Evrope 90. godina, i u tom kontekstu mi moramo obilježavati i sva zlodjela koja su se događala i u martu, i u aprilu, i u novembru, i u tom kontekstu je li današnja tribina jeste skromni doprinos ka razvijanju kulture sjećanja i preveniranja budućih zlodjela na ovim prostorima. Profesore, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vam.
Erna, toliko je iz Bosanskog kulturnog centra. Bio je ovo jedan od govornika na javnoj tribini genocid i drugi ratni zločini u Bosni i Hercegovini, profesor dr. Vedat Gurda. Hvala Anela, tvom sagovorniku i tebi. Bile su ovo poruke, odnosno činjenice koje se mogu čuti na tribini Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca o pravnim i ideološkim aspektima genocida i drugih ratnih zločina u Bosni. Već su objavljene prve vijesti da su učesnici ovogodišnjeg Marša mira krenuli iz svojih mjesta prebivališta prema Nezuku. Prijave učesnika počele su 24. maja, a organizacione pripreme i ranije. Broj učesnika povećava se svakodnevno i do posljednjeg dana, odnosno treće etape, očekuje se da će doseći 5000 osoba, zbog čega bi se Marš mira mogao smatrati događajem povećanog rizika. Međutim, razloga za brigu nema. Direkcija za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine i ove godine poduzela je niz mjera kako bi se osigurala bezbjednost, a u kojima učestvuje Federalna uprava policije, Ministarstvo za unutrašnje poslove Tuzlanskog kantona i Ministarstvo za unutrašnje poslove Republike Srpske. Veliki je broj profesionalaca koji će osiguravati ovogodišnji Marš mira. Čak i neki od učesnika su pripadnici policijskih snaga kojima je uloga da tokom puta održavaju red i mir. Nije zanemariva budući da se na startu očekuje oko 3000 ljudi, dok se pretpostavlja da će 10. jula u Potočare ući 5000 učesnika Marša mira. Sigurnost garantuju pripadnici Federalne uprave policije, MUP-a Tuzlanskog kantona, MUP-a Republike Srpske, kao i Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Mi smo već održali par sastanaka sa policijskim službenicima MUP-a Republike Srpske, gdje smo dogovorili određene detalje, mjere i radnje koje ćemo preduzimati kako jedni, tako i drugi prilikom obilježavanja 27. godišnjice genocida nad Bošnjacima. Na posljednjoj sjednici odbora za obilježavanje 27. godišnjice genocida u Srebrenici rečeno je da bi sve trebalo proteći bez problema, iako su iz MUP-a Republike Srpske stigla upozorenja o mogućim neredima tokom održavanja Marša mira. Smatramo da je to uobičajeno pisanje onih koji ne žele da se ovaj događaj održi u najboljem redu. Ovo su bezuspješni pokušaji zastrašivanja onih koji namjeravaju biti u Potočarima 11. jula i razlog više da se odgovorno posvetimo poslu, kazao je Fezić. U tom poslu na putu od Nezuka i Žepe prema Potočarima učestvuje i značajan broj redara. Tako da će biti negdje ukupno oko 100 onaj redara koji će biti na ta dva pravca. I jedan i drugi pravac imaće konstantnu sanitetsku podršku, zato će biti zaduženo preko 100 volontera i profesionalaca Crvenog križa Tuzlanskog kantona. Fokus naših aktivnosti se odnosi na pružanje prve pomoći, odnosno najveći dio ekipa koji učestvuju ispred Crvenog križa TK će pješačiti zajedno sa učesnicima Marša mira i pružati im neophodnu prvu pomoć. Članovi Crvenog križa pružat će podršku i ambulantama na mjestima noćenja te logističkom timu. Postoji mogućnost da se već angažovani medicinskim ekipama tokom posljednje etape marša pridruže kolege iz Sarajeva. Poduzete su sve mjere kako bi sigurnost učesnika ovogodišnjeg Marša mira bila podignuta na što veći nivo. Smatra da će sve proći u najboljem redu, ali i na organima koji su zaduženi za to da odrade maksimalno, budu oprezni i odrade svoj posao. Ovim putem šaljem poruku svim učesnicima i njihovim porodicama da će i ovaj put Marš mira proteći u najvećoj mogućoj sigurnosti i bezbjednosti. Na kraju ne treba zanemariti činjenicu da je ovaj pohod prvenstveno dostojanstven događaj koji od 2004. godine, kada je prvi put organiziran, šalje snažne poruke mira i do sada nije obilježen ni jednim ozbiljnijim incidentom. U mezarju Memorialnog centra Srebrenica Potočari danas je počelo kopanje mezara u koje će biti spušteni posmrtni ostaci 50 novo identifikovanih žrtava genocida u Srebrenici, a koje će biti ukopane na kolektivnoj dženazi 11. jula ove godine. Kenan Karavdić, pomoćnik direktora gradskih groblja, visoko izjavio je kako je ove godine izmijenjen termin polaska tabuta sa posmrtnim ostacima žrtava iz Visokog i to za 8. juli. Dan nakon kolektivne dženaze u Memorialnom centru će započeti i procesi reekshumacija, te će biti reekshumirani posmrtni ostaci 85 žrtava kako bi se njihovim ranije ukopanim posmrtnim ostacima dodali dijelovi skeleta koji su u kasnijem periodu pronađeni i identifikovani.
U okupiranoj Srebrenici beba Saliha Mulalića je umrla od gladi. Ubijeni su mu otac i brat. Nisu se uspjeli probiti do slobodne teritorije. Za Saliha je put od Potočara do Tuzle bio pretežak i obilježio je cijeli njegov život. Ove godine drugi put ekshumira posmrtne ostatke brata koji je stradao u zasjedi na Kameničkom brdu. Salih je stalni učesnik Marša mira, jedan je od živih svjedoka genocida počinjenog u Srebrenici. Braća Salih i Senad Mulalić zadnji put su se vidjeli u Šušnjarima kod Potočara 11. jula 1995. godine. Senad Mulalić je imao 29 godina kada je ubijen na Kameničkom brdu. Godinama je tijelo ležalo u rijeci, voda i životinje su raznosile kosti. Salih Mulalić teško podnosi 11. juli. Tada se prisjeća brata za kojeg kaže da je bio iskren i dobar čovjek. Na Kameničko brdo sam došao u ranim jutarnjim satima i sa rahmetli Ramizom Bečirevićem. I taj dan se tu kako, prostor oko Kameničkog brda iskupljao se kako je kolona pristizala. Posle podnevnih satima sam dobio informaciju da je brat poginuo kada je kolona ranjenika došla. Međutim, pitajući tog Amidića Mehe šta mi je sa brata Senada i Smaje, nije mi htio reći. Nije mi htio reći iz nekog razloga i njega su nosili na nosilima. I ja sam se vraćao nazad. Znači, vraćao sam se nazad prema Ravnom Buljimu i negdje na kraju sretnim rahmetla Juba Golića, čovjeka koji je poginuo na Bajkovici, koji je zaslužan za veliki dio ljudstva koji je izašao. Rekao mi je doslovce, pokušao da ga citiram, da mu dragi Allah podara lijep dženet. Pitao me gdje ćeš, šta ćeš, kućeš. Rekao sam mu šta znam, zbog čega se vraća nazad. Lijepo me potapšao po ramenu i rekao, citiram, vrati se. Ispred mene su živi, a iza mojih leđa su mrtvi. Kolona je nastavila put prema Udrču. Išli su kroz Glode, Kamenicu, Jošanicu i došli do Lipja. Prešli su put Zvornik Tuzla i došli do Baljkovice. Salih kaže da ih je tu spasio led. Ljudi su već bili iscrpljeni, gubili su svijest i kontrolu kada im je led pružio priliku da iskoriste trenutak pogodan za proboj. Toku te noći sam u jednom trenutku došao da ne znam gdje sam. Predano se, bio sam rame uz rame sa rahmetli Čićom Zulfom Tursunovićem gdje smo se držali za kaiš. Toliko je bila noć da držimo se za kaiš, a ne vidiš jedan drugu. Posle to gleda kiša, magla, šuma. I gdje sam ga upitao, Čića, hoće li pusti ovce ispred nas? A ispred mene se pojavila Tuzla, puna svjetlosti, pune reflektora. On me udario šamarom i pitao, jesi dobro sad? Posle tog šamara došao sam sebi. Zaista je bio šamar jak, halal mu bilo na tome, osvijestio me. To je jedini trenutak od 11. jula pa do 16. do ulaska slobodne teritorije gdje sam izgubio svijest. 15. jula u poslijepodnevnim satima u rejonu Križevački njiva mogu slobodno reći da nam je dragi Allah dao opomenu. Dao je nevrijeme, dao je led. Toliki led padao veličine kokošijeg jajeta. Da nas je razdrmao da krenemo tu veće kako bi se kolona uspjela ko se može spasiti. Salihu je teško prolaziti trasom po kojoj je gledao mrtve ljude. Kiše su saprale krv, ali ne i sjećanja. Još ga proganja scena s Kameničkog brda. Ipak osjeća olakšanje kada priča o tome. Kaže da mu je bolje suočavati se s boli nego da je potiskuje. Danas je u Tuzlanskom kantonu počela isplata jednokratnih novčanih naknada za porodilje. Kantonalno ministarstvo za financije za ovu namjenu osiguralo je 465.000 maraka za isto toliko korisnica koje su ostvarile pravo na ovu vrstu pomoći. Rok za predaju zahtjeva za naknadu istekao je 30. juna, ali iz resornog ministarstva najavljuju da će taj rok biti produžen. Riječ je o sredstvima koja su u stvari namijenjena za implementaciju zakona o izmjenama zakona socijalne zaštite u području Tuzlanskog kantona, gdje se uvelo u pravo
jedan broj porodilja. To je jedan složen proces koji kontinuitetu traje. I ovo su stvari sredstva koja za one korisnike koji su prošli sistem donošenja rješenja i provjere i unošenja u sistem. Proces nastavljamo dalje i svim porodiljama koje budu obrađene na ovakav način, naravno periodu biće na vrijeme doznačena sredstva. Pravo imaju porodilje koje su unazad od donošenja zakona, dakle od 1.4.2021. do 1.4.2022. podnijele, odnosno dobile bebu i podnijele zahtjev, riječ je o jednokratnoj pomoći, dok proces utvrđivanja pomoći porodiljama koji ide u mjesečnom iznosu od 926 maraka još nije počeo, jer kod nadležnih centara socijalni rad i ministarstva za rad i socijalnu politiku traju procesi uvođenja prava i unošenja u sistem. Nešto više od 3,5 miliona maraka za pomoć penzionerima s područja Tuzlanskog kantona sutra će biti doznačeno Federalnom zavodu penzijsko-invalidskog osiguranja. Dogovoreno je na radnom sastanku premijera Tuzlanskog kantona Irfana Halilagića i ministra za financije Suada Mustajbašića. Radi se o finalnoj realizaciji sporazuma vlade Tuzlanskog kantona i zavoda. Pomoć od po 100 maraka osigurana je za ukupno 35.466 penzionera koji primaju lične ili porodične penzije i čija ukupna penzijska primanja ne prelaze iznos od 410 maraka. Iako je rok za implementaciju ove mjere 1. septembar, kako bismo omogućili što skoriju implementaciju ovih sredstava, vlada Tuzlanskog kantona će sutra Federalnom zavodu doznačiti 3.546.000 maraka, kako bi zavod imao dovoljno vremena da provede ostalu proceduru do isplate redovne penzije za mjesec juli ove godine, izjavio je premijer Halilagić. A pomoć kategorijama stanovništva koje su posebno pogođene inflacijom mogla bi doći i sa federalnog nivoa. Naime, danas je finalizirana vladina uredba o programu pomoći koja definiše novčanu podršku penzionerima, pripadnicima boračkih populacija, primaocima stalne novčane i druge materijalne pomoći te civilnim žrtvama rata i neratnim invalidima. Predviđeno je da ove kategorije dobiju novčanu pomoć u iznosu od 100 maraka. Uredbom će biti zadužena Direkcija robnih rezervi Federacije da putem Crvenog križa osigura pakete pomoći osnovnih životnih namirnica u visini šestomjesečne potrošnje. Uredbom se predlaže poslodavcima da svojim uposlenicima isplate jednokratne podrške u visini prosječne neto plate u Federaciji. Sve one koji to učine, federalna vlada će osloboditi plaćanja doprinosa na ove isplate svojim radnicima. Ova uredba naći će se na sjednici vlade Federacije Bosne i Hercegovine u četvrtak. A danas je federalni premijer Fadil Novalić potpisao inicijativu upućenu Vijeću ministara Bosne i Hercegovine za privremenu suspenziju akciza za naftne derivate. Vlada će uštedama kroz federalni budžet osigurati potrebna sredstva za provedbu mjera predviđenih uredbom, saopštio je Ured vlade Federacije Bosne i Hercegovine za odnose s javnošću. Rok za podnošenje kandidatskih listi za učešće na opštim izborima 2022. godine u Bosni i Hercegovini istekao je u 16 sati, saopštila je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. To je u skladu sa uputstvom o rokovima i redoslijedu izbornih aktivnosti. Nakon provjeri i ovjeri kandidatskih lista, do 3. avgusta se podnose kandidatske liste za kompenzacijske mandate. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine će kandidatske liste objaviti u službenim glasilima i sredstvima informisanja. Centralna izborna komisija do 18. avgusta. A Edin Ramić, ovlašteni predstavnik koalicije Pokret za državu, predao je danas Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine liste kandidata za 9 izbornih jedinica u Bosansko-Hercegovačkom entitetu Republika Srpska za ovogodišnje opšte izbore. Ramić je naglasio da je ovlašten da preda liste Pokreta za državu za Narodnu skupštinu Republike Srpske potpredsjednika tog entiteta kao i kandidate na državnom nivou koji će nastupiti na listi Stranke demokratske akcije.
Koalicija Pokret za državu čini 10 političkih stranaka. Stranke koje su potpisale ovaj dokument, a koje će kao koalicija nastupiti na izborima za Narodnu skupštinu Republike Srpske su Stranka za Bosnu i Hercegovinu, SDP, SDA, SBB, DF, GS, PDA, Socijaldemokrate Bosne i Hercegovine, Narodni evropski savez te Bosansko-Hercegovački zeleni. Među potpisnicima nisu političke stranke Narod i pravda i Naša stranka. Mislim da ona trenutno je najznačajnija koalicija na području Bosne i Hercegovine. Mislim da je najmultietničkija, 10 različitih političkih subjekata, našlo neki zajednički interes ili da predloži svoje kandidate na listama. Imate različite, dakle, kandidate od nekih potpuno novih lica do onih iskusnijih u različitim izbornim jedinicama. Nadam se da će to rezultirati značajnim odzivom za glasanje naših ljudi širom svijeta, kao i mobilizacijom onih koji se vrate na politički entitet Republika Srpska i omogućiti ovoj koaliciji da ima značajniji kapacitet u Narodnoj skupštini kako bi mogla štititi kako interese povratnika, tako i omogućiti neku normalizaciju odnosa. Ove političke stranke odluke donose ravnopravno, kaže Ramić. Namjera je, dodaje, sačuvati projekt Pokret za državu za lokalne i opće izbore u Bosni i Hercegovini. U 8 zemalja i preko 30 gradova su animirali dijasporu za izlazak na izbore. Postoje manji tehnički problemi oko registracije, ali oni će biti ubrzo riješeni, kaže Ramić. On je komentarisao i kandidaturu Vojina Mijatovića iz SDP-a BiH za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. U konačnici će svako imati priliku da sam odluči koje kandidate će podržati. Ja mislim da je još rano da stranke iznose neke zvanične svoje stavove. Mislim da će u toku fotofinišu kampanije se odlučiti hoće li do kraja gospodin Mijatović ostati kandidat ili ne, jer sva priča oko njegove kandidature je započela zapravo u dijaspori gdje su naši ljudi tražili zapravo njegovu kandidaturu. Pozvali su građane Bosne i Hercegovine s adresom u Bosansko-Hercegovačkom entitetu Republika Srpska da glasaju i na taj način podrže probosansku politiku u ovom entitetu. U nastavku dnevnika. Danas u kampusu Univerziteta u Tuzli svečano otvoren ljetni univerzitet. Tako da je ovo jedna sedmica dana baš priuštena za studente, da studenti uživaju u svem ovome, da se upoznaju, da prošle svoje vidike. Svečanom sjednicom u Doboistoku finalizirane aktivnosti i obilježavanja 4. jula, dana 109. 224. brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Sutra sunčano u Bosni postepeno na oblačenje uz kišu i grmljavinu. Plenarna predavanja, radionice za studente, sportska i takmičenja u nadmetanju znanjem te umjetničke forme i muzika neki su od sadržaja ovogodišnjeg ljetnog univerziteta koji je otvoren danas i traje do kraja radne sedmice u Tuzli. Veliki dio organizacije i realizacije ovogodišnjeg ljetnog univerziteta dato je na povjerenje studentima. Nakon Balkanijade i koncerta u organizaciji Ljetnog univerziteta koji su obilježili vikend u Tuzli, u univerzitetskom kampusu organizovano je svečano otvaranje ove višednevne edukativno-zabavne manifestacije, koja nosi epitet prve šeme međuuniverzitetske mobilnosti u ovom dijelu Evrope. Ponudili smo različite sadržaje iz oblasti obrazovanja, dotakli smo se i reforme visokog obrazovanja, budućnosti koja je pred nama, internacionalizacija, ali tu svakako i bogat kulturni i sportski sadržaj. Ove godine naglasak je na aktivnostima koje su priredili studenti. Najviše ih se događa na fakultetima, ali i u prostoru kampusa, čije uređenje dugo čekaju. S obzirom da smo tu na mjestu kampus, na mjestu gdje treba da krene i projekat kampus, ovim putem zaista apeliramo i na vlasti, na vladajuće strukture, da se konkretno krene u realizaciju sa tim projektom, jer studenti univerziteta u Tuzli zaista zaslužuju da imaju funkcionalne objekte u kojima će studirati. Za uređenje kampusa za sad ima 500.000 konvertibilnih maraka, kazao je resorni ministar. Trenutno grad Tuzla provodi upis u regulacioni plan. Mi ćemo podržati sredstvima koja su potrebna za projektnu dokumentaciju i nakon toga očekujemo ubrzo da će početi i prvi radovi ovdje na kampusu. Nakon svečanog otvaranja aktivnosti Ljetnog univerziteta su nastavljene gostujućim predavanjem djelatnika Instituta za kliničku dijagnostiku iz Ljubljane i artističkom radnom akcijom na kojoj su učesnici kreirali ukupno 50 slika jednakog formata. 15. jula izložba u Zlatarskoj ulici pored galerije Oblik.
a onda ćemo to opet na univerzitet rad i 15. septembra ćemo napraviti izložbu u kući Ismeta Mojzinovića i pozvati vlasnike dobrostojećih firmi da otkupe radove, a taj novac predati Domu za nezbrinutu djecu. Utorak je rezerviran za promociju kulturno-historijskog naslijeđa Tuzle. U fokusu su spomenici na Slanoj banji, Gradina i Barutana, a program Ljetnog univerziteta do kraja sedmice može se pročitati na oficijelnim web stranicama Univerziteta u Tuzli. Ja jedva čekam završnicu, naravno. Nadam se da će sve dobro proći, da ćemo mi ovo organizacijski sve uraditi kako smo i planirali, ali završnicu čekam zato što smo je rezervisali za nas, za studente i za sve one koji žele da nam se pridruže u zatvaranju Ljetnog univerziteta, uz Quiz Night i uz Roštilj i naročito radi odavanja priznanja ovim našim lijepim volonterima kojih je ove godine bilo zaista mnogo na Univerzitetu u Tuzli, koji stoje nam na raspolaganju, da ostavili su svoje vrijeme, iako i vrijeme uvijek ispita, predispita. Tradicija održavanja Ljetnog univerziteta traje od 1996. godine, a ovogodišnji 27. po redu završava u petak 8. jula. U našu redakciju danas je stiglo saopštenje za javnost socijaldemokrata Bosne i Hercegovine u kome demantuju navode o nacionalističkim istupima unutar ove stranke. U saopštenju su čestitali tuzlanskom DF-u novog nosioca liste Žarka Vujovića, a njemu poželjeli uspješnu karijeru. Cjelokupno saopštenje možete pročitati na našem web portalu rtvtk.ba. A nizom aktivnosti u Doboistoku ovih dana se obilježava 30. godišnjica 109. i 224. brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Danas su aktivnosti obilježavanja okončane svečanom sjednicom na kojoj su zaslužnim uručena priznanja opštine i polaganjem cvijeća na centralno šehidsko spomen obilježje u Klokotnici. Danas je svečanom sjednicom općinskog vijeća u Doboistoku okončano višednevno obilježavanje godišnjice 109. i 224. brigade Armije Republike BiH. Na svečanoj sjednici kojoj su prisustvovali pored vijećnika ministar za boračka pitanja TK Zoran Blagojević, predstavnici boračkih organizacija Doboistoka, Gračanice i Tuzlanskog kantona, o vremenu organizovanja civilnog života i formiranja brigade govorio je povjerenik ratnog predsjedništva opštine Doboj Refik Šuvalić. Potom su pročitani nagrađeni literarni radovi učenika na temu 109. brigada. Uz dan brigade uručena su priznanja općine Doboj Istok za doprinos u odbrani 92. 95. zlatna značka općine Salihu Dediću i pismene zahvalnice Vesadu Mujiću i Mevludinu Osmiću. Jedan od ratnih komandanata 109. brigade Mirsad Sinanović je podsjetio na neke segmente ratnog puta brigade. Kad je u pitanju 109. brigada, mogu samo da kažem da je nastala u teškim uslovima, na ledini bez infrastrukture, bez naoružanja. Samo ono što smo imali, to je imali smo patriote. Ministar za boračka pitanja TK Zoran Blagojević je kazao da je tokom rata kao vojnik Armije Republike BiH na ovom području boravio više puta, diveći se ljudima ovog kraja kako od ničega prave brigadu. Mi kada govorimo o Doboistoku i o 109. brigadi, moramo biti iskreni. Na ovoj brigadi, na ovoj teritoriji je pala sva teorija vojnih doktrina. Po svakoj teoriji vojne doktrine ovaj prostor se nije mogao odbraniti. Vi ste napravili herojski čin i niko više ne zna kako, ali ste ovo sve svoje sačuvali, na čemu vam ja čestitam. 30 godina je prošlo tada. Ne znam vama, ali meni je to prošlo kao 3 godine. Predsjednik koordinacije boračkih organizacija TK Fahrudin Hasanović je pozvao sve prisutne da nikad ne zaborave one koji su branili BiH.
dobro vodite računa gdje je dijete šehida, gdje je dijete invalida, gdje je dijete borca, gdje je komadant, gdje je oficir iz rata, takve podržite. Potom su brojne delegacije vlade Tuzlanskog kantona, općine Doboistok, boračkih organizacija i udruženja Doboistoka, Gračanice i Tuzlanskog kantona položili cvijeće na centralno šehidsko spomen obilježje u Klokotnici. Toliko u ovom dnevniku. Hvala za pažnju i ugodno večer.